Poštovani građani, sadašnja vlast u Kozarskoj Dubici se uglavnom fokusirala na kuknjavu. Govore da je stanje takvo, da se ništa ne može promijeniti, da je bezizlazno, a da su oni takvi kakvi jesu, ključni za rješavanje svih problema i pogotovo njihova sprega, odnosno podudarnost sa republičkom vlašću. Pa tako, ako ima neki problem u opštini, ako ima problem u funkcionisanju bilo koje opštinske ustanove ili institucije, probleme treba riješiti neko drugi, neko iz Republike. Isto tako je i iz domena oblasti privrede, pa tako kad HPK dođe u problem, odnosno kad dođe do stečaja, kriv je neko drugi, kriva je republička vlast, a ne menadžment koji je vodio to preduzeće do sada. Dakle, oni nimalo ne koriste unutrašnje potencijale koje imamo u našoj opštini. Tu prije svega mislim na povoljnu privrednu strukturu i da treba nešto uraditi kako bi se povećao broj zaposlenih, ali broj zaposlenih u realnom sektoru. Oni se ne bave time, već stalno pričaju da je stanje teško, da je stanje bezizlazno i da su sve to posljedice neke prethodne vlasti. A teško stanje je zapravo posljedica dugova i propusta koje je učinila vlast na čelu sa Ninom Jauzom u periodu 2008. do 2012. godine. Ako govorimo da mladi ljudi trebaju ovdje da ostaju, onda treba primjenjivati sve one mjere iz natalitetne politike koje su u opštini Kozarska Dubica definisane još u periodu 2004. do 2008. godine. Tu prije svega mislimo za isplaćivanje naknada za svako novorođeno dijete, za treće i svako naredno dijete, naknade za porodilje ako su oba roditelja nezaposlena i tome slično. Šta je preče nego to isplaćivati i šta je preče nego recimo povećati grant od 50 do 100.000 maraka dječjem vrtiću? To nisu bačena sredstva, to su uložena sredstva u budućnost, uložena sredstva u bolji život mladih u našoj opštini. Ključna stvar je da se spriječi odlazak prije svega mladih ljudi, a da bi se to moglo, mora se naći prostora za zapošljavanje u realnom sektoru i prostora za posticaje u tom segmentu, naročito u oblasti poljoprivrede. Da bi život u jednoj lokalnoj zajednici bio lijep, ugodan, mora se pažnja posvetiti mladima i sportu. Isplaćena sredstva klubovima se moraju vratiti na iznos od 200.000 maraka, što je nekada bilo, a ne sadašnjih 140 koji se isplaćuju ili ne isplaćuju. Samo mali iznos sredstava je potreban da se dodatno povećaju udruženju penzionera i svim boračkim udruženjima da mogu normalno funkcionisati. Zato već sada pozivam građane da izađu na izbore, da prilikom glasanja biraju, stvarno biraju ljude koji su na listama PDP-a i SDS-a, koji znaju rješenja i sigurno mogu obezbijediti bolju budućnost u najljepšem gradu Republike Srpske, u našoj Kozarskoj Dubici.